Pratite program radio i televizije Stara Pazova, a ove vesti su obeležile dan. Ambasador Francuske u Beogradu Frederik Mondolini uputio je danas izvinjenje predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i srpskom narodu zbog protokola i rasporeda sedenja na svečanosti obeležavanja Dana pobede u Parizu. Sociolog Vladimir Vuletić u jutarnjem dnevniku javnog servisa Srbije izjavio da nije bilo slučajno to što je kosovski predsjednik Hašim Tači na ceremoniji obeležavanja stogodišnjice od okončanja Prvog svjetskog rata u Parizu sedeo odmah iza ključnih učesnika u tom ratu i kao da je to bila neka vrsta političke provokacije, kako bi se vidjelo na koji će način reagovati naša delegacija. Smatra da obeležavanje tako velikog događaja nije prilika da se šalju takvi gestovi i poruke. Jedna osoba je poginula i šest je povređeno u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros na uglu Resavske i Krunske ulice kada su se sudarili tramvaj na liniji 12 i putničko vozilo marke Dačija. TV Prva prenosi da je žrtva peša koga je udario tramvaj. Na lice mesta izašli su gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić, zamenik gradonačelnika Goran Vesić kao i direktor gradskog saobraćajnog prevoza Radiša Momčilović. Gradonačelnik Beograda kaže da je reč o teškoj tragediji i da se radi na tome da se razjasni šta se tačno desilo da se ovakve situacije ne ponove. Rok za plaćanje poslednje četvrte rate poreza na imovinu ističe u sredu, kako se navodi u obaveštenju Sekretarijata za javne prihode. Obaveza plaćanja poreza na imovinu odnosi se na fizička lica, preduzetnike i pravna lica, a rok za uplatu za četvrti kvartal je 14. novembar. Za svaki dan kašnjenja uplate poreza na imovinu, obveznik plaća zateznu kamatu od 11%, dok i za izbjegavanje plaćanja tog poreza predviđena kazna od 5.000 dinara. Protekle sedmice i na pumpama kod nas gorivo je konačno počelo da pojeftinjuje. Cena benzina nižda je za 2 dinara, pa liter sada košta 156 dinara, dok je cena evrodizela pala tek za 50 para i liter iznosi 169,40 dinara. Ove sedmice najavljuju se i novo sniženje. Proteklog vikenda u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi izvedena je i predstava Pokondirena tikva u izvođenju članova Novopazovačkog amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ira, koja je imala i humanitarni karakter. Organizator ovog skupa bio je Staropazovački Rotari klub u saradnji sa pomenutim pozorištem, a sve u cilju da se obezbede sredstva za kupovinu neophodnih medicinskih aparata koje koristi Staropazovački dom zdravlja. Najbolji srpski teniser i prvi reket sveta Novak Đoković napad na titulu završnog Mastersa u Londonu kreće mečom protiv Amerikanca Johna Isnera. Novak Đoković i John Isner do sada su igrali 10 puta mečeve u kojima je Đoković pobedio 8 puta. Odbojkašice Jedinstva u okviru utakmice 8. kola Superlige Srbije savladile su Zrenjanin ekipu Klek MD rezultatom 3-1 u setovima. Nakon ove pobede nalaze se na prvom mestu na tabeli, dok su odbojkaši Jedinstva doživjeli poraz od ekipe Vojvodine u 8. kolu Superlige rezultatom 1-3. Vreme sutra u većini krajeva pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren na severu, posle podne i uveče na oblačenje, ponegde sa slabom kišom i skretanjem vetra na severozapad. Najniža temperatura od 1 do 9, najviša od 12 do 19 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.